revidira svoju strategiju, odnosno svoj višegodišnji financijski plan za period 2017-2020 i treba da se obratimo, da razgovaramo sa parlamentom o tome šta će se konkretno raditi u tom periodu. Svrhe za koje ćemo koristiti financijska sredstva i dalje ostaju jačanje kapaciteta, ali i upravljanje. Jer jasno je da kada država pristupi Evropskoj uniji, nedavno je to bila Hrvatska, mi se nadamo da će uskoro uslijediti i vaše zemlje, sva sredstva će ići preko vlade, a ne više direktno od Evropske unije ka civilnom društvu. Dakle, postojaće obaveza da to ide preko vlade i onda je neophodno da se vidi napredak da zemlja preuzme odgovornost za ta sredstva. Tu smo razgovarali o dvije stvari koje su za to neophodne. Prvo je povjerenje između vlade i civilnog društva. Da li mogu da sarađuju? Da li civilno društvo može da vjeruje vladi da će adekvatno raspodjeljivati ta sredstva? Da li vlada može vjerovati civilnom društvu da će ta sredstva adekvatno koristiti? I drugo je uspostavljanje sistema financijskog upravljanja. Odgovor je naravno da ni u jednoj od zemalja ne postoji potpuno povjerenje, tako da na tome treba dalje da radimo. A kada sam pomenuo stagnaciju, mislio sam na to da postoji dijalog, postoji spremnost, ali još uvijek nemamo to puno povjerenje u mogućnost saradnje. I zato nam je civilno društvo sa jedne strane stola, a predstavnici vlade sa druge. Mi želimo da ovo postane zajednička aktivnost. Evropska integracija i razvoj društva su posao svih, i vlade i civilnog društva. Ne može biti suprotstavljenosti, inače će doći do porasta populizma, što nažalost vidimo na dijelu i u nekim državama članicama EU. Srećom ne i u vašim zemljama. Dodatno smo razgovarali i o budućnosti programa namijenjenog civilnom društvu. Da li to treba da bude samostalni program ili da se drugačije nastavi? Neki od vas su govorili da ako ovaj program izdvojimo samo za civilno društvo, da će se time nastaviti razdvajanje aktivnosti organizacije civilnog društva sa jedne strane, organizacije vlade sa druge strane. U svim sektorskim politikama koje podržava Evropska unija, civilno društvo se sve više smatra jednim od načina da se realizuje javno dobro, ne samo kroz vladine institucije. Recimo, zašto recimo radimo program za životnu sredinu i kroz program civilnog društva i kroz program za vlade? Zašto nemamo segment koji realizuje civilno društvo u sklopu vladinih politika? I imamo niz sličnih primjera. Tako da mislim da je zbilja pravo vrijeme da između sebe razgovarate na ove teme i zajedno sa nama. Kao što znate, mi imamo obavezu da do kraja godine Savjetu i parlamentu damo svoju poziciju o tome šta raditi u narednim godinama i to će naravno uticati i na način finansiranja aktivnosti civilnog društva i vlada, i bilo bi jako korisno da imamo vaš doprinos u tom smislu, tako što biste nam jasno objasnili šta vi vidite kao dobar način da ovi mehanizmi funkcionišu, da se pokaže da postoji takvo povjerenje, kako bismo sa svih strana mogli dalje da idemo i da iskoristimo financijsku pomoć.